Balkanski savez udruženja vaspitača organizovao je u Sarajevu šestu naučno-stručnu konferenciju međunarodnog karaktera Dete u svetu muzike. Na konferenciji je učestvovalo više od 400 vaspitača iz Makedonije, Crne Gore, Srbije, Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i Slovenije, koji su se predstavili sa ukupno 72 projekta. Udruženje vaspitača Braničevskog okruga Vaspitač Plus nastupilo je sa zajedničkim projektom pod nazivom Tradicionalna muzička baština kao sredstvo za integraciju dece u vaspitno-obrazovnom procesu, a idejni tvorac je bila Vanja Milutinović, direktor, vaspitač i pedagoški savjetnik iz predškolske ustanove Poletarac Žagubica. Rad su prezentovale i vaspitačice Danijela Jović, Maja Josifović i Ivana Magdelinić. U zajedničkom projektu učestvovalo je 8 predškolskih ustanova na nivou Braničevskog okruga. Predškolska ustanova Lane Kučevo, Ljubica Vrebalov, Požarevac. Predškolska ustanova Poletarac, Žagubica, Majski cvet, Veliko Gradište. Predškolska ustanova Gale, Petrovac na Mlavi, Moravski cvet, Žabari, 14. oktobar, Malo Crniće i predškolska ustanova Lasta iz Golubca. Sve prezentatorke projekta su tokom prezentacije bila obučena u narodne nošnje i sve su imale priliku i da predstave gradove i ustanove iz kojih dolaze. Između ostalog, na šestoj naučno-stručnoj konferenciji međunarodnog karaktera koju je organizovao Balkanski savez udruženja vaspitača, predstavljena je i turistička ponuda svih gradova Braničevskog okruga sa posebnim osvrtom na nagradu kapetan Miša Anastasijević i nagradu opštine Žagubica za najveći broj tradicionalnih manifestacija u toku godine. Prezentacija je bila veoma posećena i osvojila sve pohvale i priznanja. Projekat je također prezentovan i na okružnoj stručnoj konferenciji za vaspitače u Pirotu. Pored pomenutih aktivnosti, predstavnici predškolske ustanove Poletarac Žagubica organizovali su i posetu međunarodnim Pertinijevim danima u Beogradu, gde su prisustvovali seminaru i za ustanovu kako za centralni objekat, tako i za izdvojene grupe pri školi, kupili veliki broj igračaka i didaktičkog materijala kako bi oplemenili prostor i omogućili deci lepši boravak i bolje uslove za rast i razvoj. Sve to zahvaljujući opštini Žagubica, lokalne samoupravi i razumevanju predsjednika opštine Safeta Pavlovića i njegovih saradnika za ovaj vid institucionalnog vaspitanja i obrazovanja.